U Srbiji će se veoma toplo vreme zadržati do 11. jula, kada bi trebalo da dođe do osveženja i manjeg pada temperatura, izjavio je danas Tanjugu prognostičar za dugoročnu prognozu vremena u Republičkom hidrometeorološkom zavodu Branko Bjelić, prenosi dnevni list Blic. Bjelić je najavio da će se do 11. jula temperature i dalje kretati u rasponu od 34 do 38 ili čak 39 stepeni. Jutarnje temperature u tom periodu u Srbiji kretaće se u rasponu od 18 do 23 ili 24 stepena, istakao je Bjelić. U mnogim mestima, pa i u Beogradu, koji predstavlja jedno toplotno ostrvo, u tom periodu noći će biti tropske, jer se temperature neće spuštati ispod 20 stepeni, sem u brdsko-planinskim predelima gde će noćne temperature biti niže. Postoje izgledi da bi 11. jula trebalo da dođe do osveženja, kazao je on. Tada bi moglo da dođe do prolaznog naoblačenja sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom, umerenim severozapadnim vetrom i manjim padom temperature. Temperatura bi se sa 37 ili 8 spustila na 30 stepeni, dodao je Bjelić.